Savet za zdravstvo Beogradskog okružnog odbora Srpske radikalne stranke alarmirao je javnost o uočenim nepravilnostima isplata ličnih dohodaka zdravstvenim radnicima nakon najavljenog povećanja plata u zdravstvu. U saopštenju izdatim tim povodom navedeno je da je u medijima slavodobitno najavljeno povećanje plata zdravstvenim radnicima u rasponu od 10 do 12%, a u praksi je to iskazano 2 do 3% manje, jer se po saznanjima Srpske radikalne stranke vrše mahinacije sa minulim radom zaposlenih. Naime, ako je, na primjer, neko radio u domu zdravlja pa prešao na radno mesto u neki od kliničkih centara, u minuli rad mu se računa isključivo samo ono vreme kada je bio zaposlen u kliničkom centru, iako ustanova dobija normalno uvećenu platu od fonda i minulog rada koje je zaposleno lice ima prema evidenciji fonda. Slična situacija je i sa lekarima kojima se specijalizacije više ne računaju kao minuli rad nego kao edukacija, te im se za taj iznos umanjuje isplata regularno povećane plate, dok iznos koji je umanjen ostaje u kasi zdravstvene ustanove. Osnovano se sumnja da se od tih protivzakonito stečenih finansijskih sredstava vrše građevinski radovi po bolnicama. Radikali postavljaju pitanje predstavnicima vladajućeg režima zašto i dalje štiti kriminalce iz perioda vladavine Demokratske stranke koji su još 2002. godine od Evropske investicione banke dobili 800 miliona evra za rekonstrukciju bolnica na teritoriji Republike Srbije, a u većini tih sredstava ne postoji nigde zabeležen trag trošenja tih sredstava. Tih 800 miliona je od investicione banke u periodu vladavine od Božidara Đelića do Mirka Cvetkovića dobijeno u dve tranše, od po 400 miliona evra, ali već 2012. godine uočeno je da je većina tih para na volšeban način nestala. Kome je u interesu da se ne pokrene sudski postupak protiv onih koji su takvom pljačkom životno ugrozili ili čak doveli do smrtnog ishoda veliki broj pacijenata? Srpska radikalna stranka je podsjetila i da je još 2012. godine režim na čelu sa Srpskom naprednom strankom najavio sudske postupke i hapšenja, ali 7 godina kasnije od te najave ostalo je samo mrtvo slovo na papiru.